Pa ovisi u kojoj čovjek životnoj fazi. Moje iskustvo da je roditeljstvo u zrelim godinama dobro, jer čovjek je obavio neke stvari u životu. Dakle, s jedne strane nešto ćete žrtvati, ali nešto drugo ćete dobiti. Dakle, ja sam zadnjih godina žrtvovao i još ću sljedećih bilo kakva putovanja, nekakve, ne znam, izlaske, druženja, utakmice, dobrim dijelom i kina i kazališta, ali na neki način sve to kompenziram družeći se u dječjem parku u kojem provodim puno vremena kad ne radim sa drugim tatama, mamama, bakama, tetama, čuvalicama i tako dalje. Dakle, kad čovjek ima posložene prioritete, a obitelj bi trebala biti prioritet uz čestito obavljanje svoga posla, sve se to stigne. Ali isto tako ću reći da je imati fit baku velika prednost i radost u roditeljstvu. Pa,